položiti. Prvi ispit tiče se naših palih boraca, naših obaveza prema šehidima i invalidima. Izašli smo svjetlog obraza iz ovog rata. Hoćemo li taj svjetao obraz sačuvati? Hoćemo li izvršiti naše obećanje? Bog će izvršiti obećanje prema onima koji su pali u ovoj borbi za slobodu. On će se smilovati njihovim dušama, ali hoćemo li mi izvršiti naše obećanje? Više puta ponovljeno, više puta svečano iskazano. Hoćemo li zaboraviti djecu i porodice palih boraca? Hoćemo li zaboraviti invalide? Ako to učinimo, kako to neki pjesnik neki dan reče, potamnit će naš obraz. Dakle, naš obraz je u pitanju. I na kraju, spomenuo sam izazove mira. Mnogi od vas otiće iz vojske u građanstvo, da popuni tvornice, škole, institute. Trebaju nam, dakle, tvornice, škole, institute. Trebaju nam školovanje za našu djecu. Hoću da kažem ponovo na kraju, izvršit ćemo obaveze prema našim palim borcima, izvršit ćemo obaveze prema našim invalidima, školovat ćemo našu djecu, otvorit ćemo tvornice, izgradit ćemo naše kuće, vratit ćemo naše ljude, naše prognanike, naše izbjeglice iz svijeta, iz tuđeg svijeta, vratit ćemo kućama. Učinit ćemo sve da zločinci budu kažnjeni. Obećavamo to sa Božjom pomoći. Ujedinit ćemo našu Bosnu i Hercegovinu. Hvala i živjeli! Odvajaju sir al-Nasr, pobjeda, to jeste bila ćemo pobjedu, a šta je pobjeda naša? Naša pobjeda jeste da Allahovi robovi robuju Allahu, a ne njegovim robovima. I da pobjedi istine na blaži. Ako budemo iskreni na onome što smo Allahu Đelešanu obećali, a šta smo obećali? Da ćemo mu robovati i nećemo mu širka činiti. I da ćemo zaneći na njegovom putu naše imetke i naše živote i naša vremena. Onda ćemo gledati našim očima. Allahova Đelešanu obećanje, auzu billahi minaš šeitanir racim. Iza jaa nasrullahi wal fath wa ra'ayta an-nasa yadkhuluna fi dinillahi afwaja fasabbih bihamdi rabbika wastaghfirhu innahu kana tawwaba. Kada dođe Allahova Đelešanuhu pomoć i kada on da pobjedu i kada vidiš ljude kako Allahu Đelle wa ala vjeru ulaze u skupinama i veliča ime svoga gospodara i traži od njega oprost, jer on je istinu kajanje prima i oprašta. Draga braćo, Allah Đelešanuhu je prostio svoju milost i dava, istinska dava kako je provela u Mekki, promjela je i Bosnom, alhamdulillah. Dava sunneta se raspustila, poput mrava, i ne može je, alhamdulillah, niko zaustaviti. Samo će joj trebati još krvi šehidske, da je učvrsti. Treba će nam iskrenosti mu'minske, jer Allah Đelešanu kaže onima koji su bili iskreni u vjeri. I čijim životima i na čijim rukama je Allah Đelešanu pomogao u vjeri. Kaže Allah Đelešanu, auzu billahi minaš šeitanir racim. Mina al-mu'minina rijalun sadaqu ma ahadu Allah alayhim. منهم من قضى نحبه ومنهم من ينتظر
وما بدلوا تبديلا ليجزي الله الصادقين بصدقهم. Među vjernicima ima oni koji su iskreni na onome što se Allahu Đelešanu obećali. Ima i koji su skončali na tom putu. Ima oni koji čekaju i nisu ništa promijenili od svoga obećanja Allahu Đelešanu. يجزي الله الصادقين بصدقهم ويعذب المنافقين إن شاء يتوب عليهم. Radi Allah Đelešanu nagradio iskreno za njihovu iskrenost i da bi kaznio munafika ako hoće ili ne prostio. Od nas se braće traži da postavimo Allahovi borci sa dušama kakve su kod Allahovih boraca, sa vanjštinom kakve je kod Allahovih boraca, sa idejama kakve su kod Allahovih boraca, sa radom i zalaganjem kakve je kod Allahovih boraca i sa vezom i spregom jedni sa drugima kako treba da budu sprega i veza između Allaha i Đelešanih boraca. Znajte, braće, da vas ummet treba. Znajte, braće, da vas Allah Jalla wa Ala treba. Allah vas treba. Allah vas traži. Allah vas poziva. Ja ayyuha allazina amanu udkhulu fi silmi kaffa wa la tattabi'u khutuwati ash-shaytan innahu lakum aduwwun mubin. O vjernici, uzite Allah i vjeru potpuno i nemojte slijediti šejtanove stope. Allaha se bojte. Allaha se bojte. Ne treba vas železara, ne treba vas vaše mire, treba vas Allah Đelešanu, treba vas ummet. Vaš ummet ima svega, samo nema imana i džihada. Vaš ummet ima 50 država, vaš ummet ima 50 nacionalnosti, vaš ummet ima 50 vojski i 50 policija. Vaš ummet ima sve što Allah Đelešanu robovima daje. Vaš ummet je najjača sila po vojsku. Vaš ummet je najjača sila po avionima i po tenkovima. Vaš ummet ima najzrelije i najjače i krvni i tijelom i idejom i istorijom i porijeklom nacije. Vaš ummet i sve krivo uzima Arape i Afrikance i Turke i Perzijance i Pakistance i Indijce i Albance, najzrelije i najčistije i najhrabrije i najodvažnije narode. Ali ti narodi nose oružje, ti narodi jašu tenkove i avione, ali smiju da pitaju samo muslimane. La hawla wa la quwwata illa billah. 50 vojski i 50 policija vašega ummeta ne pitaju židova niti u kršćana, ne pitaju šeitana niti njegove vojske, ne pitaju ummet Muhammada sallallahu alaihi wa sallam. Režimi naših država, država vašeg ummeta, robuju šeitanu i ne trebaju im fabrike niti im trebaju vojske. Treba im akida i islamsko bratstvo. Treba im žudnja i čežnja za ahiretom. Treba im čista duša. Treba im da'va Muhammada sallallahu alaihi wa sallam. Treba im da'va koja će objediniti kao što je objedinila Bilala Afrikanca i Salmana Perzijanca i Arapa Medine i Mekke, Muhađire i Ansarije, jednom idejom redovanju Allahu Jalla wa Ala i izvađenom ljudi iz redovanja, redovina i redovanju Allahu Jalla Šanu, koji to zaslužuje, jer ako se drugima robije, to je širk, a inna Allaha la yagfiru an yushraka bih, wa yagfiru ma duna zalika liman yasha. Allah Jalla Šanu neće prostiti da se širk čini, a prostit će manje grijeh onome kome hoće. Draga braćo, vaš ummet je opisan riječima vašeg Rasula sallallahu alaihi wa sallam.
kada kaže 9. se da se narod